Instrumentalna izvorna muzika jeste poseban vid stvaralaštva koji pleni svojom zvukovnom čarolijom i cilj je očuvati i negovati njeno postojanje. Ovogodišnje takmičenje harmonikaša ima memorijalni karakter i održava se u čast prerano preminulog maestra na harmonici Bojana Jovanovića. Revijalni deo na Kraljevom trgu otvorio je Gradski omladinski orkestar pod upravom Slavka Caleta Mitrovića, uz čiju su se pratnju nastavku večeri publici predstavili najuspešniji učesnici ovogodišnjeg takmičenja. Festival je sačinjen i sklopljen iz dva dela. Prvi deo je takmičenje harmonikaša, mladih harmonikaša po kategorijama, a drugi festival je takođe in memoriam Merima Njegomir, koji imali smo 30 takmičara harmonikaša i 13 takmičara pevača. Suština cele ove manifestacije nije takmičenje samo ko će da osvoji prvu, drugu ili treću nagradu, već prvenstveno druženje i da sačuvamo našu narodnu tradicionalnu izvornu muziku od zaborava. Žiri za prvu harmoniku Srbije činili su eminentni stručnjaci Vuk Kandić, Milan Jovanović Jabučanac i Goran Milenković. U kategoriji petliće prvu nagradu podelili su Vuko Stadinović i Konstantin Srdanov. U kategoriji mlađih pionira pobednik je bio Lazar Čutović, u kategoriji starijih pionira Lazar Milić, u kategoriji mlađih juniora Nikola Simić, u kategoriji juniora Stevan Nešović. Apsolutni pobednik i laureat ovogodišnjeg festivala u seniorskoj kategoriji je Nemanja Radosavljević. Deca su veoma talentovana, napredovala su sa repertoarom, instrumentalno i muzički, i nadam se da će se tako i nastaviti u budućnosti. Želim da pozdravim njihove profesore, njihove roditelji koji ulažu u tu decu i treba da nastave da rade to, jer naša tradicija treba da se nastavi i mi trebamo da održimo našu harmoniku kao tradicionalno nasljeđe i da ne budemo tu folklornu našu narodnu muziku, jer to je jedino što nam je ostalo pored naše krsne slave i naše vere. Ova manifestacija održava se treći put za redom na Zlatiboru u organizaciji Udruženja Izvorske kapi iz Aranđelovca, a pod pokroviteljstvom opštine Čajetina i turističke organizacije Zlatibor.